večeras meč devetog kola druge muške košarkaške lige. Domaći Akademik dočekuje Slobodu. Akademik posle poraza u Lazarevcu od Kolubare sa 91-74 dočekuje Slobodu. Sloboda nakon poraza u Lazarevcu slavila u Velikom parku rezultatom 78-69 protiv ekipe Novog Pazara i vidjet ćemo šta Sloboda može večeras. Gledate direktan prenos iz Srbobrana, iz hale u kojoj je daleke 1988. održano evropsko prvenstvo za juniore na kome je tadašnja Jugoslavija slavila rezultatom 84-75. To prvenstvo održano je u Srbobranu i tadašnjim titulom Vrbasu. A sjajnu generaciju činili su Alir Hodžić, Danilović, Komazec, Badžim, Tabak. Selektor je bio Duško Vujošević, dakle u ovoj hali stasali su neki budući šampioni, a vidjet ćemo večeras da li Sloboda može do osme pobede. To se tiče ekipe Akademika, oni večeras igraju u sljedećem sastavu, broj 4 Babić, 5 Sardanov, 7 Tomašević, 8 Samardžić, 9 Nisin, 10 Utorov, 11 Asanović, 12 Živanović, 13 Miljanić, 14 Torović, 15 Marić i 16 Arnaut. Sloboda u sastavu 4 Simić, 5 Rajković, 6 Andjić, 7 Planić, 8 Žunić, 9 Milićević, 10 Otašević, 11 Malešević, 13 Marić, 15 Krstić, 16 Ćubić i broj 33 Miroslav Radić. Zbog povreda u ekipi nema Nikola Ilića i Pavla Roganovića. Evo je prve petorke Slobode, na poziciji pleja Nikola Otašević, zatim Simić, Radić, kapiten Andjić i na poziciji centra Petar Marić. Velika bitka večera će se voditi između dva Marića, dva centra, s jedne strane u ekipi Akademika, najbolji njihov igrač, zaboravim 15, centar Dragan Marić, s druge strane Petar Marić, ponajbolji u ekipi Slobode u dosadašnjem delu prvenstva. Za loptu će se boriti Marić i igrač sa brojem 9, Nemanja Nicin. Također je jedan od kvalitetnih igrača u ekipi Akademika iz Srbobrana, ekipi koja je novajlija u ovom rangu takmičenja. Zaista neopisiva radost bila je na kraju prošle sezone kada su triumfovali u Vojvođanskoj ligi. Pobedili su direktnog konkurenta ekipu Dunava i Zapatina, izborili plasman u drugu mušku košarkašku ligu. Dakle, sudijska trojka, Nemanja Vlaković iz Beograda, tu su i Bogdan Mali iz Zemuna i Nikola Stošić iz Beograda. Počinje meč. Što se tiče domaćih, njihova petorka, broj 10 Aleksa Tutorov, 16 Igor Arnaut, 12 Vuk Živanović, 8 Dušan Samardžić i broj 9 Nemanja Nicin. Prvi napad za domaću ekipu. Nisu uspjeli iz ovog prvog napada, ali imaju priliku za popravni. Još 10 sekundi za ovaj napad. Šut za 3 poena i prva trojka za domaću ekipu, strelac igra sa brojem 16, Igor Arnaut. Marić, Branko Andjić, Otašević na krilnoj poziciji, traži se Miroslav Radić. Loše vođenje lopte Miroslava Radića, njegova, dakle, prva izgubljena lopta. 3-0 vodi domaći tim, gledate direktan prenos na regionalnoj televiziji LAV, direktan prenos iz Srbobrana, meč devetog kola druge muške košarkaške lige, sponsor prenosa Valjonica Bezbednost, ime koje uliva sigurnost, nešto ćemo kasnije o našim prijateljima iz Valjonice Bezbednosti, da vidimo šta kažu sudije. Lična greška.
Lična greška za Aleksandra Srdanova, njegova prva lična greška. Evo i druge timske lične greške. Faul Vuka Živanovića. 3-0. Napad za slobodu Nikola Otašević. Pokušaj proigravanja Simića nije uspelo. Živanović. Imali poena za domaće? Nema. Dobro je sloboda ovde odigrala odbranu. Pokušao je Dušan Samardžić. Sloboda u prošlom kolu savladala direktno za konkurenta ekipu Novog Pazara. Evo nove trojke za domaće. Sad dve trojke. Akademik vodi na 6-0. Andžić. Andžić za 2 i evo prvi poena za slobodu. Strelac Branko Andžić. 8 minuta 15 sekundi do kraja prve četvrtine, tek je počelo, treba se paziti, ekipa Akademika ima dobre šutere za 3 poena. Greška u koracima, pogrešio je Igor Arnaut. Stefan Simić predvodi novi napad slobode. Radić pokušava da se oslobodi Otašovi svog čuvara. Andžić, odlična asistencija kapitena slobode i ovo rešava Miroslav Radić. Njegovi prvi poeni. Marić nije uspeo iskusti centar Akademika. Otašević. Andžić. I da vidimo lična greška igrača sa brojem 9, Nemanja Nicina. Na liniji slobodnih bacanja 35-godišnji Branko Andžić. Kapitan slobode. Njegov treći poen, još uvek Branko Andžić ima problem sa prstom, slomio ga je u Žarkovu. Još uvek osjeća bol, ali i pored toga pruža dobre partije, standardno dobar kapiten slobode, Marić. Živanović. Šut za 2 poena, nema poena, dobro hvata Petar Marić. Novi skok za Petra Marića, Radić, Radić za 3, imali trojke, ima. 9-6, sloboda je prešla u vojstvo. 5 poena Miroslava Radića. Arnaut pokušava za 3 poena i vraćaju domaći još jednu trojku. 6 poena Igora Arnauta. Njegova druga trojka. Varka Andžića. Sve poene domaći za sada su postigli izvan linije za 3 poena. I ovoga puta pokušavaju da dođu do koša i evo još jedna trojka, ukupno četvrta trojka. Strelac Dušan Samardžić, 12-9. Raspucani domaći. Vidjet ćemo da li sloboda ima odgovor. Marić. Kako je Marić prevario svog prezimenjaka Dragana Marića, centra Akademika. Ovaj ništa drugo do faula. Nije se drugačije mogao zaustaviti iskusni centar slobode. 30 godina, Petar Marić. 18,3 poena po meču do sadašnjeg dela prvenstva, 7,1 skok i 1,4 asistencije, to je njegov pojedinačni učinak.
i najbolji je strelac ekipe po tim parametrima. Ovoga puta uspešan Petar Marić. Njegov prvi poen, domaći vode 12-10. Priprema trener Lučić nove izmene. Marić. Marić za dva poena i poeni Dragana Marića. Prvi poen je Dragana Marića. Fauliran je grubo Nikola Otašević. 14-10 vodi Akademik. Akademik je obe svoje pobede zabeležio ovde u njihovoj sportskoj hali. Imaju dobru podršku. Ali i dva vezana poraza. Zbog toga večeras hala u Srbobranu nije dobro ispunjena. Evo poena Nikola Otaševića, 14-11. Prvi poen playmakera Slobode. I drugi put precizan Otašević. 14-12, izmena u Slobodi. Na parketu je Sava Trajković, a na parketu je i Nikola Malešević, Radić i Otašević su izašli iz igre. Tutorov sada na poziciji playa. Dobar u odbrani Malešević. Imaće domaći još 11 sekundi za ovaj napad. I trener Zoran Janković menja. U igri je sada igrač sa brojem 7, Nenad Tomašević. Živanović. Živanović brz. Dobar Trajković u odbrani, ali sudije pokazuju da je počinio svoju prvu ličnu grešku. Zanimljivo, ovo je tek prva lična greška Slobode. Za sada 5 timskih faulova domaćih igrača. Na liniji slobodnih bacanja Vuk Živanović. Siguran Živanović, njegov četvrti poen. Gledate direktan prenos iz Srbobrana, Akademik Sloboda. 15-12 trenutni rezultat, sponzor prenosa Valjaonica Bezbednost Sevojno. I ovoga puta Živanović uspešan, 16-12, 4 poena razlike. Simić za novi napad Slobode. Pokušao je Marić u stilu playmakera, proigra Simića, međutim osujetili su ovu nameru košarkaši Akademika. Biće to još 17 sekundi za ovaj napad, 5 minuta 3 sekunde do kraja prve četvrtine. Malešević, hrabro Malešević ulazi i beleži svoje prve poene. 16-14, 2 poena vodi Akademik. Asistencija ka Draganu Mariću i evo, ovo je četvrti poen iskusnog centra Akademika. Trajković, Branko Andžić. Andžić proigrava Simića. Nema koša, najviši u skoku Dragan Marić. Živanović, Tomašević za tri poena, nema trojke. Pokušavaju dosta domaći za tri poena, za sada im je dobro išlo, ali ne može to od oveka, jednostavno to je faktor verovatnoće. Marić, dobro proigravanje ka Maleševiću, lična greška Nenada Tomaševića, jednog od najiskusnijih igrača u ekipi Akademika. Tomašević je prošlu sezonu igrao za Vardu iz Višegrada. Pojačanje Akademika u ovoj sezoni, njihovoj prvoj sezoni u drugoj ligi. Malešević na liniji slobodnih bacanja. Evo pogotka 28-godišnjeg Maleševića. U slobodu stigao iz Steaua iz Bukurešta. Reč je o iskusnom košarkašu. Svojevremeno u dresu Metalca iz Valjeva igrao u Jaba ligu. Tada je
ekipu Metalca vodio Vlada Đokić, koji je sada trener Vršca. Vlada Đokić sa kojim je Sloboda igrala Košarkašku ligu Srbija i Super ligu. Nadamo se da će sadašnji trener Slobode, Vlada Lučić, ići njegovim stopama. 18-16 vodi domaći tim Simić, Malešević. Nema poena za Nikolu Maleševića, ali ima lične greške. Da vidimo kome je sudija Vlahović svirao ličnu. Petar Marić, njegova prva lična greška. U poslednjem trenutku su preneli loptu preko pola košarkaši Akademika. Pokušaj Živanovića, lična greška Save Trajkovića i bit će to tri slobodna bacanja za Luka Živanovića. Živanović je sada 5 poena. Simić ide na klupu, na parketu ponovo iskusni Otašević. 18-16 na liniji slobodnih bacanja Živanović. 24 su mu godine, njegov šesti poen. Ovo i sedmog poena, za sada najefikasniji u ekipi Akademika. Vrlo siguran večeras Živanović, ukupno 8 njegovih poena, 21-16. Dobro igraju domaći u ovoj prvoj četvrtini. Sloboda im dobro parira. Sada Malešević nepotrebno gubi ovu loptu i Marić efektno završava zakucavanjem. 6 poena Marića. 23-16. 7 poena razlike vode domaći. Za sada bolja igra domaće ekipe. Postigli su čak, vidim, 4 trojke u prethodnih 6,5 minuta. Živanović prvi strelac sa 8 poena, Marić zabeležio 6, Arnaut takođe 6 u ekipi Slobode, 5 poena Miroslava Radića i jedna trojka, po 4 poena Branka Andžića i Nikole Maleševića. Poštovani gledalci Crvene televizije LAV, gledate direktan prenos meča 9. kola druge muške košarkaške lige ovde iz Srbobrana. 23-16, timeout je zatražio Vlada Lučić. A sponzor prenosa preduzeća Valjonica Bezbednost d.o.o. Sevojno. Osnovano je 2006. godine i bavi se pružanjem usluge iz oblasti zaštite imovine i lica, video nadzora protiv provalne zaštite, protiv požarne zaštite. Valjonica Bezbednost, ime koje uliva sigurnost. A vidjet ćemo da li će naredni napad uliti sigurnost u igru Slobode. Na parketu je i mladi Luka Planić, koji je prethodnih nekoliko utakmica dobro iskoristio poverenje trenera Lučića. Malešević, Planić, Radić, Marić, Radić za 3 poena, imali trojke i 3 poena Miroslava Radića, možda je ovde bio i faul, pogledao je Radić na sudijama, odličan Otašević u odbrani, ukradena lopta i poen za Otaševića, 4. poen iskusnog Kleja Slobode. Sloboda se vraća, stiže ovu prednost, 23-21, 2 minuta 40 do kraja prve četvrtine. Živanović, imam utisak da se malo umorio bek Akademika, međutim ne izvlači ga iz igre trener Janković. Ovo su poeni Nenada Tomaševića, iskusnog Tomaševića, njegovi prvi poeni večeras, 25-21. Petar Marić preko Dragana Marića, nema tu
poena, 4 poena razlike za domaće. Tomašević, kratko je ovo bilo. Tutorov, pa Marić. Marić preko Petra Marića, nema koše. Nisu dobro razumeli Otašević i Marić. Evo nove izmene u ekipi Akademika. Vraća se u igru Igor Arnaut. Arnaut, strelac 6 poena, postigao je 2 trojke iz 2 pokušaja. Tomašević, Malešević, Radić, Malešević završava ovo lako. 6 poena Nikole Maleševića, 25-23. Ne dopušta Sloboda da se Akademik rezultatski odlepi. Minut i 16 sekundi do kraja prve četvrtine. Otašević protiv mladog Arnauta. Radić. Greška, izgubljena lopta. Arnaut završava ovu akciju. 8. poen Igora Arnauta. 27-23, vodi Akademik Malešević. Greška Maleševića, Tomašević dobar u odbrani. Uz pomoć Arjana Sanovića Akademik dolazi do 29. poena, 29-23. Najveća prednost domaćih, 6 poena razlike. Odličan Tomašević u odbrani, agresivan. 12 sekundi za ovaj napad. Simić se vraća na parket, izlaze, to jest izlazi samo Malešević. Otašević. Simić za 3 poena, nema poena Simića. Odličan Andžić u odbrani, asistencija ka Simiću. Pokušava sam Andžić i uspeva Branko Andžić, 6 poena kapitena Slobode, još 5 sekundi do kraja prve četvrtine. Arnaut, nema poena Igora Arnauta, 29-25. Još sekundi 7 desetinki do kraja ove prve četvrtine, 29-25. Na liniju slobodnih bacanja će Arnaut, 22 su mu godine. 8 poena, šut za 3, 2 od 2, dakle 100% na učinak. 2 izgubljene lopte i 1 asistencija, to je učinak Igora Arnauta do ovog trenutka. Na liniji slobodnih bacanja Arnaut, prilika da uveća prednost svog tima. Nema pogotka iz prvog pokušaja. Deveti poen Arnauta. Otašević. Nije bilo vremena, 30-25, nakon prvih 10 minuta. Sloboda ovde u Srbobranu gubi, ali ima još da se igra. Dosta toga je polazilo za rukom košarkaše Akademika. Postigli su zaista veliki broj trojki. I na taj način su malo taktički iznenadili
slobodu, 4 trojke iz 5 pokušaja, fantastičan procenat domaćih, čak 80%, šut za 2 poena, mršavih 43%, 6 od 14, 5 skokova domaćih. Što se tiče ekipe Slobode u prvoj četvrtini, što se tiče ukupnog timskog učinka, šut za slobodna bacanja 88%, 7 od 8, za 2 poena 60%, 6 od 10, za 3 2 od 3, 67%, svega 5 skokova, čak 7 izgubljenih lopti, 4 asistencije. To je timski učinak Slobode u ovoj prvoj četvrtini. Da date direktan prenos iz Srbobrana, meč 9. kola druge muške košarkaške lige, Akademik Sloboda za sada 30-25, sponzor prenosa preduzeće Valjonica Bezbedno Sevojno, ime koje uliva sigurnost. Prvi napad u drugoj četvrtini imaće užiči košarkaši. Radić izvesti ovu loptu sa strane. Ulazimo u drugi deo meča. Radić, Simić, još jedna izgleda puta Stefana Simića, Arnaut, asistencija bez gledanja, nije prošla, ali imaće domaći još 19 sekundi za ovaj napad. Neko od slobodnih igrača je dirao ovu loptu. Dobro se sada Vili Andžić i Otašević u odbrani. Šta pokazuju sudije? Faul nad Brankom Andžićem. Faul Nemanje Nicina. Na liniji slobodnih bacanja Branko Andžić, 6 poena, 1 skok, jedna osvojena, jedna izgubljena lopta, jedna asistencija. I ovo nameran faul. 7. poen za Branka Andžića. Ostaje na 7 poena kapiten Slobode, imaće Sloboda i loptu sa strane, Simić. U igru ekipe Akademika igrač sa brojem 13, Milisav Miljanić. Kao igrač sa brojem 14, Marko Torović. Dosta kombinuju domaći trener Zoran Janković, često vrši rotaciju. 30-26, 4 poena prednosti za Akademik. U najavi ovog meča domaći košarkaši su isticali da je Sloboda ovde veliki favorit. Ovo je treći poen Petra Marića. Arnaut, dobro odbranu igrao Tašević. Tomašević razigrava Torovića i evo poena za Marka Torovića. Njegov je prvi poen, je 32-28. Tašević, igraće se tranzicija u ovom napadu. Marić nije uspio iz okreta. Marić, Torović pada sa loptom. Snašao se igrač Akademika, iskusni 32-godišnji Marko Torović. 32-28. Rekao sam malo pred da je ekipa Akademika prošle sezone ostvarila istorijski uspeh, plasman u drugu mušku košarkašku ligu. Bili su sjajni prošle sezone u Vojvođanskoj ligi, zabeležili 24 pobede i samo 2 poraza i nadmoćno su osvojili prvo mesto i plasman u ovaj rang takmičenja.
došlo je i do rekonstrukcije ove ekipe, došlo je nekoliko novih košarkaša. ...22-28... Malešević. Nije uspeo Malešević. Arnaut. Tomašević za tri. Nema trojke iskusnog Tomaševića. Hvataju domaći ovu loptu. Arnaut, opet Tomašević, asistencija. Takavu sudije, faul Nikole Otaševića. Otašević ubeđuje sudije da ovde kontakta nije bilo. Tomašević protiv Radića. Faul Nikole Maleševića. Dosta igrača Akademika ove sezone je došlo iz Meridijana, iz Novog Sada. Čak njih četvorica. Ako budemo imali vremena, rećemo ko su ti igrači. Vratimo se dešavanjima na parketu. Torović nije uspeo. Simić, prilika za brzu kontru. Ide hrabro Simić, sam je Andžić, Otašević na krilnoj poziciji. Međutim, nema trojke za Nikolu Otaševića. 32-28. Jako malo poena u ovoj drugoj četvrtini. Dosta jake odbrane igre u jedan i drugi tim. Samo dva poena Akademika u drugoj četvrtini, a tri poena Slobode, 32-28. 7 minuta 13 sekundi do isteka ove druge četvrtine. Timeout je tražio trener domaćih Zoran Janković, 32-28. Dobru košarku gledamo ovde u Srbobranu, međutim ova druga četvrtina donela je dosta grešaka jedne i druge ekipe. U ekipi Slobode trenutno najefikasniji Branko Andžić sa 7 poena, 6 je postigao Nikola Malešević, 4 Otašević, 3 Petar Marić, 8 Miroslav Radić. To se tiče domaće ekipe, ekipe Akademika. Nekoliko igrača je večeras raspoloženo. Živanović postiga 8 poena, Arnaut 9 i centar Dragan Marić 6. 32-28. Gledamo zanimljiv meč ovde u Srbobranu i sve to direktno na programu regionalne televizije Lav Plus. Pozdrav i za našu dijasporu koja je nas putem Net TV Plusa gleda u Sjedinjenim američkim državama i bodri Slobodu. Slobodi je cilj ove sezone ulazak u košarkašku ligu Srbije. Klub je finansijski i organizaciono konsolidovan i sigurno je pod tim parametrima jedan od najboljih u ovoj ligi, a po onim najvažnijim igračkim, trenutno bez premca, to pokazuje i tabela. Malešević, Radić, bravo za Miroslava Radića, njegovih 10 poena, sada je Radić najefikasniji u ekipi Slobode. Dobra asistencija Arnauta, nove poene beleži Nemanja Nicin, 34-30, Otašević, Malešević, Radić, Otašević za 3 poena preko Arnauta, nema koša, uhvatio u loptu Nicin, prilika za napad domaćih, greši Samardžić, Malešević, nema faula na Malešević.
Miloševićem, pokazuju sudije, ljuti se Miroslav Radić, bio je sam na krilnoj poziciji, očekivao je da dobije loptu od Maleševića, nije se to desilo, 6 minuta 21 sekundu do kraja prvog dela meča, 4 poena prednosti. Moraće Sloboda bolje u nastavku meča ako misli da trijumfuje ovde u Srbobranu. Kažem, obe pobede košarkaši Akademika ostvarili su na svom terenu. Dve pobede i dva poraza na domaćem terenu, to je njihov učinak. Kaže sudija, faul Miroslava Radića. Ušao je u putanju kretanja Radić. Na liniji slobodnih bacanja Tomašević, 33 godine. Bivši košarkaš Varde iz Višegrada. Kaže sudija da se obriše parket. Zaista ljubazni domaćini, lepo su nas dočekali ovde u Srbobranu, ali ono što bi sigurno bilo najvažnije jeste da Sloboda ovde dođe do svoje osme pobede. Tomašević, pogodak Tomaševića, 35-30, njegov treći poen, imaće domaći košarkaši i loptu sa strane. Promašio je Zicer, Tomašević, dobar Živanović u odbrani. Evo poena raspoloženog Živanovića. 10 poena Živanovića. Dosta grešaka košarkaša Slobode. Dobru odbranu igraju domaći i možda je to i ključ ovog trenutnog vojstva. 7 poena razlike vode domaći, još 5 minuta 54 sekunde do kraja druge četvrtine. Što se tiče ostalih utakmica ovog kola, neke su već i završene. Završen je meč u Smederevu. Smederevo je izgubilo od Klika i Zarilja rezultatom 66-79. Nova pobeda ekipe iz Zarilja. Što se tiče meča u Novom Pazaru, provjerit ćemo da li je završeno. Da, Novi Pazar je savladao Veliku Planu rezultatom 84-75. Nova pobeda ekipe 37-30. Dobar procenat šuta domaćih košarkaša. Šut za 3 poena, 4 od 6, ali sve trojke postigli su u prvoj četvrtini. Simić, Trajković, i ovo poena Trajkovića, ovo je trojka, prva trojka Save Trajkovića. Tutorov, Aleksa Tutorov sada na poziciji pleja u ekipi Akademika. Hvata ovu loptu Tašević, Andžić lagano završava. 9 poena kapitena Slobode, 37-35. Marić. Da vidimo faul Nikole Otaševića. Ovo je njegova druga lična greška. Ne, ipak lična greška Stefanu Simiću. 14 sekundi za ovaj napad. Tomašević. Marić poentira. Međutim, nema koša.
Šta su odlučile sudije? Lična greška. Protestuju domaći navijači. Lična greška Dragana Marića. Još 5 minuta do kraja druge četvrtine, 37-35. Da li je vreme da Sloboda stigne u prednost? Marić na liniji slobodnih bacanja. Marić 3 poena. 3 skoka i 3 asistencije. Za sada 50% sa slobodnih bacanja, 1 od 2 u ovom segmentu igre. Marić je odličan. Evo novog četvrtog poena Marića. 37-36. Da li je vreme da Sloboda izjednači ovu Srbobranu? Nema koša Marića. Ostao je na 4 poena Petar Marić. 18,3 je njegov procenat. Otašević, odlična asistencija Otaševića. 5 poen Save Trajkovića. I evo gojstva Slobode, 37-38. Kada je Sloboda zaigrala ozbiljnije, osetila se ta razlika u kvalitetu i odmah reaguje domaći trener. Novi timeout, 4 minuta 39 sekundi do kraja druge četvrtine. Gledate direktan televizijski prenos iz Srbobrana. Zvižduci odjekuju prošlom halom u Srbobranu. Ljudi su domaći navijači na suđenje, ali sudije Vlaković, Mali i Stoščić nisu imali nekih većih grešaka, bilo je nekoliko situacija koje su bile sporne, ali ne mislim da je to u ovoj meri uticalo koliko misle navijači Akademika. Sponzor prenose iz Srbobrana, valjonica Bezbednost, ime koje uliva sigurnost. Ovo preduzeće bavi se pružanjem usluga iz oblasti zaštite imovine i lica, video nadzora, protivprovalne i protivpožarne zaštite, napad za domaće. Tomašević. Arnaut. Imaće domaći još 5 sekundi za ovaj napad, 4 minuta 19 sekundi do kraja druge četvrtine, 37-38, jedan poen razlike. Tomašević za 3. Dobar Sava Trajković, evo prilike za novi napad Slobode. Sinić. Obegleva lopta od Petra Marića. Bilo je ovo previše nisko. Nije uspio Marić da uprati ovu loptu. 37-38. Arnaut. Nicin pokušava i pogađa. Nemanja Nicin. Njegov četvrti poen. 39-38. Vodi Akademik. Otašević. Nema poena Otaševića. Trajković. Još 8 sekundi za ovaj napad. Simić. Greška u koracima Stefana Simića. Spetljao se Simić u ovom napadu. Pokušao da probije odbranu Akademika. Nije uspeo. Bićevo lopta za domaću ekipu. Ljuti se
trener Lučić na Simića. Nekoliko izgubljenih lopti ovog košarkaša. Tomašević. Odušao je okrenuo Tašević. Bravo, bravo, ovo je bio zaista školski napad od Taševića, asistencija do Andžića koji završava ovu akciju. Ovo je 11. poen kapitena Branka Andžića. 39-40 poen razlike za Slobodu. Biće i dalje lopta za Akademik. 13 sekundi za ovaj napad, dosta prekida. 2 minuta 56 sekundi do kraja druge četvrtine. Torović. Paul Andžića. Na liniji slobodnih bacanja 32-godišnji Torović. Torović za sada 2 poena i 3 skoka. Drugi centar Akademika. Nije uspio iz prvog pokušaja, 2.50 do kraja druge četvrtine. I drugi put neuspešan Torović, nema njegovih novih poena, Sloboda vodi 39-40. Otašević. Dobar odbrani Arnaut. Tomašević i vodstvo domaćih, peti poen Nenada Tomaševića. Agresivna odbrana domaćih. Igra se muški večeras, nema sumnje. Živanović. Evo poena Živanović. Opasan je Živanović. 12 njegovih poena, 43-40, plus 3 razlike. Trajković, Tomaš, nema poena iz ovog napada, ali bit će još faul za Petra Marića. Marić na liniji slobodnih bacanja, 43-40. 4 poena Marića. 2 od 4 sa linije slobodnih bacanja, 4 skoka. Pogodio je Marić ovoga puta, 43-41. Prošlu sezonu Marić igrao u dresu Zlatibora iz Čajetine. Sa ovom ekipom izborio je plasman u Košarkašku ligu Srbije. Nadamo se da će i sa Slobodom uspeti da ostvari identičan uspeh. 6 poena za Marića, 43-42. Planić sada u igri, faul mladog Luke Planića. Na liniju slobodnih bacanja će Nenad Tomašević, 33 su mu godine. Najiskusniji u ekipi Akademika. Novi poen za Tomaševića, ukupno 6. Ovo je jednog poena za Nenada Tomaševića. 45-42. Sekundi za napad. Slobode, Malešević za 3. Nema trojke Nikole Malešević, Arnaut hvata loptu. Žestoka borba na terenu ovde u Srbobranu. Otašević. Nema trojke, bori se Malešević za ovu loptu.
za tri poena pokušavaju i pogađaju domaći raspoloženi Živanović, njegova treća trojka, 15 poena, 48-42, 6 poena prednosti Malešević. Greši Planić, živu loptu je uhvatio Nicin, asistencija do Tomaševića. 51-42. Tomašević je od 9. poen, najveća prednost Akademika. Veliku podršku imaju domaći sa tribina Sportske dvorane u Srbobranu. Nije uspio Petar Marić, 28 sekundi do kraja druge četvrtine, 18 do kraja napada. 50-42 iće Srbobran ovde na dug napad, još 5 sekundi. Arnaut ulazi i dolazi nove poene, još 5 sekundi, Otašević. Planić za 3, imali trojke, nema. Nije uspio ni Radić. 52-42, završeno je prvo poluvreme ili tim. Druga četvrtina, ubojstvom Akademika. 10 poena razlika, dakle 52-42. Odlična igra domaće ekipe. Bili su zaista dobri u finišu ove druge četvrtine. Nije ovde ništa gotovo. Sloboda je uspevala da se izvuče iz težih situacija. 52-42 s ovim rezultatom ide se na odmor. Mi se, poštovani gledalci regionalne televizije LAV, čujemo i vidimo za nekih 10 minuta. Smo ovde ponovo slikom iz doma sportova iz Srbobrana. Poštovani gledalci regionalne televizije LAV, evo na slikom ponovo u Srbobranu meč 9. kola druge muške košarkaške lige. Nakon prvih 20 minuta Akademik slavi protiv, vodi protiv Slobode 52-42, bolja igra domaćih u prvom delu meča. Dosta grešaka ekipe Slobode, čak 14 izgubljenih lopti u prvom delu meča. Šut za jedan poen, Akademik 75%, Sloboda 79, za dva poena po 52% jedni i drugi, za tri poena 62%, odličnih 62% Akademika, 33% ekipe Slobode, 14 skokova Akademik, 12 Sloboda i možda i tu leži u skokovima, šutu, ali i u izgubljenim loptama razlog zbog čega Sloboda večeras gubi 10 poena razlike. Nedopustivo puno grešaka, ali nadamo se da će biti bolje u drugih 20 minuta. Petorka Slobode, Tašević, Simić, Andjić, Marić, Radić. Dobar u skoku Petar Marić, Otašević. Andjić, pa Simić. Radić, ide ova lopta do Petra Marića, asistencija ka Simiću i evo tek prvog poena Stefana Simića, 52-44, 9 minuta 15 sekundi do kraja treće četvrtine. Dobro je krenula Sloboda, nadamo se da će ovo biti nagoveštaj nešto bolje partije. Evo i 6. poena Nemanje Nicina. Lična greška Branka Andjića, njegova druga lična greška, 54-44. Na liniji slobodnih bacanja Nicin, 6 poena, 4 skoka, 2 osvojene lopte. Solidna partija Nicina u prvom delu meča. Ovoga puta nema poena.
Otašević, Radić, Simić, kombinuju košarkaši slobode, Marić, faul Torovića. Petar Marić na liniji slobodnog bacanja. Tada je teško, odgovornost preuzima Petar Marić. 6 poena, 5 skokova. To je njegov učinak za sada. Pet od osam sa linije slobodnih bacanja, sada 6 od 9. Marićev 7. poen, 54-45, 9 poena prednosti za Akademik. Arnaut Živanović najbolji u prvom delu meča. Torović, Arnaut za 3 i nova trojka Arnauta. Ovo je njegova treća trojka iz 3 pokušaja. 14 njegovih poena, 57-45. Moraju košarkaši slobode obratiti pažnju na ovog momka. Četvrta lična greška centra Torovića. On je prvi igrač koji ima 4 lične greške na večerašnjem meču. Na parketu je ponovo prvi centar ekipe Dragan Marić. Andžić, faul Nemanje Nicina. Kada se greši, onda se u ekipu vuče i nervoza. Nadamo se da će se sloboda trgnuti do kraja ovog meča. Otašević, Simić, isticalo je vreme za ovaj napad. 57-45, sada već dobro popunjena sportska dvorana u Srbobranu. Dobra atmosfera, zaista bodre svoj tim. Dosta su bučni. Živanović krade loptu Otašević, ali samo za kratko. Arnaut pokušava, Marić, i iz drugog puta Dragan Marić beleži svoj 9. poen. 59-45. Simić, Radić za 3 i evo trojke Radića. 13 poena Miroslava Radića. 59-48. Tomašević, Marić i prvi poen za Dragana Marića. Jedan od najboljih centara lige. Simić, Andžić, Otašević. Vrlo efektno iz jako teške pozicije Nikola Otašević, 6 njegovih poena, 61-50. Arnaut agresivnu odbranu igra Stefan Simić, na granici dozvoljeno. Sudije kažu da je ovo njegova druga lična greška. 61-50, sponsor prenosa iz Srbobranja, Valjonica bezbednost, ime koje uliva sigurnost. Ovo preduzeće osnovano je 2006. godine i bavi se pružanjem usluga iz oblasti zaštite imovine i lica, video nadzora, protivprovalne i protivpožarne zaštite. 61-50, napad za domaći Arnaut. Isto igrač koji je zadavao velike probleme užičnim košarkašima. Ovoga puta problem je imao samo Sava Trajković, ali u svoju korist je faul za Akademik i novi napad za košarkaše slobode. Otašević, Marić, Malešević, Trajković,
Lična greška Arnauta. Bolna grimasa na licu Miroslava Radića. Radić je na liniju slobodnih bacanja. Jedan od najboljih u ekipi Slobode večeras, Miroslav Radić, 13 poena. Poene iz igre 5 od 6. Evo 14. poena Radića. 61-51. Miroslav Radić, njegovih 15 poena. Splatila se ova odbrana. Bravo za Savu Trajkovića. Ovo je 7. poen Trajkovića, 61-54. Nadamo se da je ovo nagoveštaj dobre igre Slobode u nastavku meča. Živanović, Otašević ga prati. Tomašević. Nije poštovao lopta, ali kažu sudije da je Radić igrao nogom. Pet minuta, 46 sekundi do kraja treće četvrtine. 7 poena prednosti za domaće. Imaće 14 sekundi za ovaj napad. Živanović izvodi loptu sa strane. Centar Marić na njegovoj nekarakterističnoj poziciji. Sam je Marić, nema koša, Petar Marić hvata loptu, Trajković. Hrabro ulazi Trajković i evo poena za Savu Trajkovića, dobra njegova rola, 61-56, 9 poena. 5 poena razlike za Akademik, Sloboda je smanjila na podnošljivih minus 5 i reagovao je trener domaćih Zoran Janković. Dobar period u igri Slobode u ovoj trećoj četvrtini. Nije se ovde niko nadao da će lako doći do pobede u Srbobranu. Pokazali su večeras momci iz Južne Bačke da su bolji nego što pozicija na tabeli pokazuje, a ona pokazuje da se nalaze na 12. mestu sa učinkom od 2 pobede i čak 6 poraza. 61-56, imaće loptu domaći. Živanović. Tutorov. Marić. Pogodak Dragana Marića. 13 poena centra Akademika. Otašević. 63-56. 7 poena razlike vode domaći. Otašević za 2, evo novih poena za Nikolu Otaševića, 8 njegovih poena. Tutorov već dugo sa loptom. 63-58. Komplikovao situaciju i sebi i svom timu. 63-58, 4 minuta 25 sekundi do isteka ove treće četvrtine. Plus 5 za Akademik. Otašević. Radić. Nalešević ispala na lopta, ali ipak došla do Radića. Bravo za Miroslava Radića. Radić je teraz veoma raspoložen. 17 njegovih poena. 63-60.
Živanović, Tomašević, napada ga Malešević, Radić protiv Nicina i ovo poena za Nemanju Nicina, njegovih 8 poena za sada. Malešević, 15 sekundi za ovaj napad. Poen Maleševića i bit će to dodatno slobodne bacanje. 8 poena Nikole Maleševića. Sa slobodnih bacanja za sada Malešević 100% učinak, 2 od 2. Ali 4 izgubljene lopte. Jedna asistencija, jedna osvojena lopta. Bez skokova večeras, tako pokazuje statistika, ali i bez dodatnog poena, 65-62. Arnaut. Faul Savet Rajkovića. 3 minuta 22 sekunde do kraja treće četvrtine. Tomašević, još 10 sekundi za ovaj napad, Arnaut. Arnaut, Rajković igra odbranu na njemu. Malešević, dobar u odbrani. Greška Nikole Maleševića. Nije ni Maleševiću jasno šta se to dešava večeras. Ali u pitanju klizav parket ili nešto drugo. 65-62, 3 minuta 3 sekunde do kraja treće četvrtine. Plus 3 poena vode domaći. Nema poena, međutim popravio je Arijan Asanović ovo. Njegov četvrti poen, 67-62. Otašević, Malešević. Opet Otašević za 3. Nema prošla Nikola Otaševića. 67-62. Nema ni trojke Tomaševića. Hvata loptu Radić. Koša Maleševića, šteta. Ali bit će slobodnih bacanja. ...67-62. 5 poena prednosti vodi Akademik. 28-godišnji Malešević. Igrao u Poljskoj, u Slasku iz Vroclava, u Metalcu iz Valjeva, u Stalu iz Bukurešta. Bio je na koledžu u Rhode Island u Sjedinjenim Američkim Državama. Bio je član univerzitetske reprezentacije Srbije 2013. Evo i poena za Maleševića, još njegova 2 poena, ukupno 10, 67-64. Tomašević, Arnaut. Spetljao se tamo Dušan Samardžić i bit će to lopta za slobodu. 4, sada dosta grešaka domaćih košarkaša. Nisu mnogo grešili u prve dve četvrtine, ali izgleda da su jako loše ušli u ovu treću četvrtinu i prilika je da to sloboda iskoristi, da smanji ovo vojstvo. I bravo za Trajkovića, sjajan je večeras Sava Trajković. Ovo je njegova druga trojka, ukupno 12. poen, izjednačenje 67-67. Arnaut za 3,
ne vraćaju domaći. Evo prilike da Sloboda pređe u vojstvo. Simić, Malešević. Odlična varka i Petar Marić završava ovu akciju. 8 poena Petra Marića. Sloboda vodi 67-69, 2 poena prednosti za Užice košarkaše. Arnaut, još minut do kraja treće četvrtine i faul u napadu. Faul Dušana Samardžića. 56,7 sekundi do kraja treće četvrtine i traži trener domaćih timeout. Odlična igra Slobode u trećoj četvrtini za razliku od prve dve kada su napravili veliki broj grešaka. Izgleda da su se trgli u nastavku meča. Ljutio se dosta trener Lučić na svoje izabranike, bilo je zaista nedopustivo puno grešaka, ali Sloboda je popravila svoju igru, popravila i skok i realizaciju u trećoj četvrtini i na semaforu se vrlo jasno vidi 67-69. Vodi Sloboda i prilika da sa prednošću uđe u poslednju četvrtu četvrtinu. Gledate direktan prenos iz Srbobrana, meč 9. kola druge muške košarkaške lige. Sponzor preduzeće Valjonica Bezbednost. Ovo preduzeće osnovano je 2006. godine i bavi se pružanjem usluga iz oblasti zaštite imovine i lica, video nadzora, protivprovalne i protivpožarne zaštite. Valjonica Bezbednost Sevojno, ime koje uliva sigurnost. A Trajković je unao sigurnost u igri Slobode, zaista njegova dobra partija, jedan od najzaslužnijih za ovaj preokret. Malešević traže korake, međutim ovde koraka nije bilo, pokazuju sudije. Novi poeni Maleševića, ovo je njegov 12. poen, 67-71, 4 poena prednosti vodi Sloboda. Živanović, Arnaut za 3, nema poena Arnauta, skače tamo Tomašević, ali bolji u skoku Malešević. Ovo je faul igrača sa brojem 11, lična greška za Arijana Asanovića. 67-71. Bilo bi jako bitno da Sloboda slavi večeras, da dođe do svoje nove pobede. Opet Malešević na liniji slobodnih bacanja. Njegov novi pogodak. 67-72. Naredni rival Slobode u subotu od 19 časova u Velikom parku. Sloboda Plana. Nije uspio iz drugog puta. Malešević ostaje na 13 poena. Plus 5 za Slobodu, 72-67 vode Užičani. Još 5 sekundi do kraja treće četvrtine. Asanović. I nisu uspeli domaći da dođu do koša. 67-72, sada nervoza u redovima domaćih. Odlična partija Slobode u trećoj četvrtini, totalni preokret. Na poluvremenu, da podsjetimo, bilo 52-42 za Akademik. U trećoj četvrtini odlična partija Slobode, postigli su čak 30 poena u ovoj trećoj četvrtini, a upola manje, samo 15 košarkaši Akademika. Iz tog razloga 72-67 vojstvo Slobode. To se tiče pojedinačnog učinka u Užičkoj ekipi. Radić je sada najbolji sa 17 poena,
šut za tri Miroslava Radića, 3 od 3, fantastičnih 100%. I Radić večeras zaista blista. Tri skoka, jedna osvojena, dve zbogne lopte, dve asistencije. Što se tiče ostalih igrača, Malešević zabeležio 13 poena, 5 izgubljenih lopti, dve asistencije. Trajković 12 poena, dve trojke Trajkovića. Andžić 11, Marić 9 poena i 6 skokova. Radić izvodio loptu sa strane. Ulazimo u posljednju deonicu meča. Marić. Šta kaže sudija? Zadnji loptom igrao bek domaćih Živanović. Marić. Petra Marića, koristio lakat. Videli su to sudije. ...67-72. Živanović. Paul Trajkovića. Imaće domaći još 17 sekundi za ovaj napad. Tomašević. Pravi blok Marić. A faul Miroslava Radića. Trajković je u problemu sa ličnim greškama, ima 4 lične greške, ali još uvek je na parketu. Radić je izašao iz igre, u igru se vratio Nikola Otašević, Arnaut. Pogodak Igora Arnauta, njegov 16. pogodak, 72-69, vodi Sloboda. Trajković, Malešević, Simić. Ovo loptu Živanović, greška Simića. Arnaut, Marić, okrenut leđima, Marić protiv Marića, nema koša, sada dobar u skoku Stefan Simić. Trajković traži loptu na desnoj strani, Malešević smirio je igru. Trajković, Simić, Malešević, Otašević, još 10 sekundi za ovaj napad. Marić, asistencija ka Simiću, nema koša, nije htjela ova lopta u koš. 72-69 plus 3 za Slobodu. Arnaut, od Trajkovića ova lopta ide u aut. Imaće domaći još 16 sekundi za izvođenje ovog napada. 8 minuta 30 sekundi meča. Sponzor prenosa iz Srbobrana, preduzeće Valjonica Bezbednost, ime koje uliva sigurnost. Dobar Marić u odbrani, Trajković brzo prenosi loptu na drugi deo terena. Uspeo je Trajković nekako da se izbori i ovo je njegov 14. poen. 14. poen Save Trajkovića. Nicin. Nema koša Nicina. A zato ima faul Arnauta. 69-74. Ovo je namjena lična greška. Poklopio je rukom Nicina. Malešević će na liniju slobodnih bacanja. Malešević 13 poena. Večeras sa linije slobodnih bacanja 71%, 5 od 7. Poen za
Naleševića i lopta sa strane. 75-69. Kontra domaći, Tomašević. Pogodak Dragana Marića. Petna centra akademika, Petar Marić. Čudi se Živanović u ovoj odluci, ali više nego očigledno bilo da je napravio faul. 75-71. Malešević. Malešević za tri, nema trojke. Dobar u odbrani Marić i faul Tutorova. 75-71, vodi Sloboda, 7 minuta 21 sekund do kraja meča. Trgla se Sloboda nakon minus 10 na poluvremenu, sada plus 4. Otašević, Simić, 12 sekundi za ovaj napad, Tutorov protiv Otaševića. Duga loptu kod rukaša Sloboda, Živanović. Odlična rampa Petra Marića. Ovdje je bilo faula, sudije nisu tako mislile. Faul Petra Marića, mislim da sudije pogrešile ovoga puta. Fauliran je na sredini terena Branko Andžić. Upravo sada to objašnjava sudijama. 21 sekund za ovaj napad imaće košarkaši Akademike iz Srbobrana. Tomašević za dva poena, evo bilo. 73-75. 11 poena, ipak 3. Ipak je bilo za 3, 74-75. Koje razlike za Slobodu. Živanović, faul Nikole Otaševića. Ovo je tek druga lična greška Nikole Otaševića. Nije uspeo, a možemo da kažemo da je Arnaut zaradio i petu lišu grešku i njega više nećemo gledati večeras. To je prvi igrač koji ima petice grešaka. Radić, 19 poena večeras odličnog Miroslava Radića. Ipak sam je malo prebio pravu, ono je bio šut za 2 poena Tomaševiću. Sada je 73-77. Devetnaest poena Miroslava Radića, 33-godišnjeg beka Slobode. I ovog tela u koš. 73-77, plus 4 za Slobodu. Ulazimo u posljednjih 6 minuta meča. Živanović. Živanović protiv Otaševića. Marić. Dobri odrednik za košarkaši Slobode. Lična greška. I tehnička za Radića.
7. Ne bi bilo dobro da sudije skroje epilog večerašnjeg meča. ...73-77 na liniji slobodnih bacanja Nemanja Nicin. 8 poena večeras za Nicina. Ukupno 6 skokova. ...73-77. Koša za Nicina. I ovoga puta Nicine pogađa. A sada još malo slobodnih bacanja. U režiji sudijske trojke. Živanović. 74-77. Suđene su dve tehničke greške. ...75-77. 17 poena Živanovića imaće domaći loptu sa strane. ...5-45 do kraja meča. Dosta nervoze u ovom finišu meča. Dosta su tome doprinjela i sudije. Malešević se vraća na parket u ekipi Slobode. Petorka Slobode. Otašević, Sinić, Andžić, Malešević, Marić. Visoka postava. A Radić je zaradio isključenje. Veliki hendikep za Slobodu, večeras odlični Miroslav Radić mora napolje. 75-77. Lopta za strane za ekipu iz Srbobrana. Živanović. Boris se Malešević uspio da dođe do ove lopte. Andžić, Simić, Otašević smiruje igru. 15 sekundi ima Sloboda za ovaj napad. Andžić, ima li koša? Nema koša Branka Andžića. 75-77, dva poena prednosti za Slobodu. Još nešto više od 5 minuta, tačnije 5-0-2. Pošao dobar Marić u odbrani. Otašević kreće u novi napad. Malešević protiv Samardžića. I evo koša Nikole Maleševića. Ovo je njegov 13. pogodak. Pamet je ovo što uputio Živanoviću Marić. 75-79, 4 minuta 20 sekundi, ulazimo u neizvesnu završnicu.
Simić. Bravo za Stefana Simića. Ovo je četvrti poen, tek četvrti, ali izuzetno bitan poen za Stefana Simića. 75-81, još tačno 4 minuta do kraja utakmice. Dobru košarku gledamo u Srbobranu. Bilo je dosta grešaka i s jedne i s druge strane, ali bilo je i perioda odlične igre jednih i drugih. Sloboda ima plus 4 na još 4 minuta do kraja ove utakmice. Bilo bi dobro da Sloboda večeras zabrazi svoj osmi triumf. To bi bila dobra uvertira za ono što ih očekuje naredne subote. U narednom 10. kolu protivnik Slobode je ekipa Plane iz Velike Plane i biće to sigurno zanimljiv duel ove dve ekipe. Plana ima skor od 5 pobjeda i 3 poraza i nalazi se na 7. mestu. Sponzor direktnog prenosa iz Srbobrana, valjonica Bezbedno Sevojno, ime koje uliva sigurnost. Ovo preduzeće osnovano je 2006. godine i bavi se pružanjem usluga iz oblasti zaštite imovine i lica, videonadzora, protivprovalne i protiv požarne zaštite. Imamo još 4 minuta do kraja ovog meča. 75-81, plus 6 za Slobodu. Tomašević. Tomašević protiv Maleševića. Marić. Za 2 poena Marić, nema tu koša. Polako, polako. Treba ići na dug napad. Nema koša za Maleševića. 75-81. 3 minuta 15 sekundi do kraja meča. Tomašević, Malešević igra odbranu na njemu. Znatno viši Malešević. Tomašević smo važljiv. 13 poena za iskusnog Tomaševića, 77-81. 4 poena prednosti za Slobodu, Otašević. 10 sekundi za ovaj napad. Nije uspeo Petar Marić, dobro je asistirao Simić, ali nema koša. Tutorov sada na poziciji playa u ekipi Akademika. Nici. Tomašević za 2. 15. poen Nenada Tomaševića, 79-81, 2:20 do kraja meča. Biće ovde zanimljivo. Andžić, Otašević, Malešević. Tomašević za 3, imali trojke. Kako je bilo ovo. Marić je dokopao lopte. I evo novog napada za Akademik. Za 3, Živanović nema koša. Utorov greši. Faul. Lična greška. Da vidimo koga mislimo. Marića, da, centra Akademika. 79-81, minut 46 do kraja meča. E, da vidimo sada Stefan Simić na liniju slobodnih bacanja. Simić 4 poena, 4 skoka, 5 izgubljenih lopti, 2 asistencije večeras. Nije Simić na nivou svojih igara iz prvih nekoliko kola, ali imao je i ozbiljnu provedbu u Žarkovu i treba naravno vremena da se vrati u staru formu. Simić, nekako Žarkaš Nege. Evo pogotka Simića. Nego peti poen, 79-82. Tomašević. Simić, Otašević,
Tešović, Simić, Branko Andjić za tri, nema trojke, šteta. 79-82, minut 13 do kraja meča. Tomašević predvodi napad domaći. Opasan je Tomašević, ovaj njegov 17. poen. Timeout traži Vladimir Lučić, 81-82, minut i 6 sekundi do kraja utakmice, neizvesno ovde u Srbobranu. Ne spojena Radić, ali Radić je isključen i nećemo ga gledati do kraja. On je večeras bio ponajbolji u redovima Slobode. 16 poena Nikole Maleševića, 14 Stave Trajkovića, 11 poena Branka Andjića, Petar Marić, 9 poena i 9 skokova. Dakle, ulazimo u neizvestnih minuta i 6 sekundi. Zanimljiv duel ovde u Srbobranu. Tašević izvodi ovu loptu sa strane. Poen prednosti za Slobodu. Simić. Tašević. Malešević. Lopta nekako došla do Taševića. Kakav sudar. Jako, jako nezgodan sudar Nicina i Andjića. Nadamo se da nema težih posledica. ...81-82. Žestoko je ovo bilo, borba za svaku loptu. Pobeda je ovde ulog i za jedne i za druge. Slobodi mnogo znači da se učvrsti na toj prvoj poziciji, a Akademiku da ode sa dna tabele. Kažem, domaći su večeras bili dobri i pokazuju da su bolje nego što to tabela pokazuje. Trajković na liniju slobodnog bacanja. Evo novog poena za Savu Trajkovića. Ovo je njegov 15. poen. Trajković 4 skoka, 2 osvojene lopte. Ovo su njegove prvi šutevi sa linije slobodnog bacanja. I ova puta uspešan Trajković, jako bitni poeni, 81-84, 3 poena razlike. Živanović. Tomašević. Marić. Tutorov. Torović. Tutorov protiv Simića. Hvata loptu Malešević, treba smiriti. 20 sekundi do isteka ovog napada. 81-84. 19 sekundi do isteka napada, 22 sekunde do kraja meča. Plus 3 za Slobodu. Sloboda ima loptu. Verovatno će domać ići na brz faul. Tako je, faul Dragana Marića, ovo je njegova peta lična greška. Marić je treći igrač Akademika koji zbog 5 ličnih grešaka napušta teren, čak 22. timska lična greška
14. u drugom polovremenu. Malešević na liniji slobodnih bacanja. E, sada je potrebna mirna ruka. Malešević večeras sa slobodnih bacanja 6 od 8. Ukupno 16 njegovih poena. Nema koša Maleševića. 81-84. Ovoga puta precizan, 4 poena razlike. Još 15 sekundi da vidimo Tutorov iz očaja i mislim da je ovde sloboda vrlo blizu pobedi, 81-85, 11 sekundi do kraja meča, ići će domaći na brz faul, faul nad Nikolom Otaševićem, još 10 sekundi do kraja. Ušli smo u penal završnicu, 81-85, vodi sloboda. Kažem, 10 sekundi do kraja meča. Otašević na liniji slobodnih bacanja, za sada 2 od 2, 8 poena. Pogodak, bravo za Nikolu Otaševića. 3 asistencije večeras, 9 poen. I ponovo gol. Precizan Otašević, 10 poena, ajde vidimo. 81-87. I ovo je kraj. 81-87, konačni rezultat meča. Dobra utakmica večeras, ali ipak prevagnula je bolja igra Slobode u drugom delu meča. Individualni kvalitet 87-81, slavila Sloboda ovde u Srbobranu. Bilo je teže nego što se mislilo, ali u svakom slučaju ova pobeda je jako slatka. Osma po redu u narednom kolu košarkaši Slobode u svom velikom parku dočekuju ekipu Plane iz Velike Plane. Dakle, 87-81 u ekipi Slobode. Radić 19 poena, Malešević 17, Trajković 16, Andžić 11, Otašević 10, kod domaće ekipe bolji od ostalih bili su Živanović sa 17, toliko je postigao i Tomašević, 16 Arnaut, a 14 centar ekipe Dragan Marić. Poštovani gledalci regionalne televizije LAV, srdačan pozdrav ovde iz Srbobrana. Ostanite i dalje uz program regionalne televizije LAV Plus. Još jednom ponovimo, ovdje u Srbobranu, Akademik Sloboda 81-87, pobeda Slobode, osma u ovom prvenstvu.